Nikad nemoj da se vraćaš, kad već jednom u svet kreneš. Nemoj da mi nešto petljaš, nemoj da mi hoćeš, nećeš. Pored stihova Mike Antića, na gradskoj smotri recitatora đaci pirotskih osnovnih i srednjih škola nadahnuto su kazivali i pesme Dušana Radovića, Nedeljka Popadića, Desanke Maksimović i drugih pesnika. Recitovao sam pesmu Balkanac Desanke Maksimović. Spremao sam se u suštini za ovo takmičenje mjesec dana, taj vremenski period otprilike. Kazivala sam tekst Miroslava Antića, Prvi tango. Prvi put mi je da se ovako uživo takmičim na ovoj smotri i nije bilo teško, samo eto, malo uvijek postoji ta neka trema. Kazivala sam stihove pesme Ubavilo šašavilo. Ova mi je 7. godina da se već takmičim i niko do sada nije recitovao na pirotskom dijalektu. I mislim da je baš lepo da iskažemo svoj dijalekat. U tri uzrasne grupe bilo je po 16 učenika, a iz svake se na okružni nivo takmičenja plasiralo šestoro. Interpretaciju je ocenjivao tročlani žiri u kojem su bili politikolog Goran Nikolić i bibliotekari, profesori srpskog jezika i književnosti Tanja Mančić i Milorad Kostić. Smotra predstavlja praznik poezije u Pirotskoj biblioteci, ali i promociju pesništva i čitanja. Poezija nadahnjuje i oplemenjuje. Radeći na pesmama i spremajući recitacije, deca prvo nekako stiču to poetsko osjećanje koje negde podrazumeva smisao za analizu pesme, ljubav prema poeziji, što će im pomoći, ako ni zbog čega drugo, ono bar u daljem školovanju i nastavi književnosti. A drugo, vidite i sami da je književnost, odnosno recitovanje u korespondenciji sa glumom, sa književnošću, sa scenom, sa javnim prostorom, tako da na ovaj način oni ispoljavaju jedan deo svog talenta, istražuju svoj talent koji možda sada nisu ostvarili ili nisu pronašli. Okružna smotra recitatora biće također održana u Narodnoj biblioteci Pirot. Ljubitelje poezije okupiće ponovo 16. aprila kada će se nadmetati za plasman na smotru recitatora Srbije.